Tako je u Inđiji potpuno rekonstruisan gradski fudbalski stadion koji je sada dobio potpunu novu dimenziju izgradnjom severne strane tribine kao i postavljanjem montažne tribine na zapadnoj strani stadiona. Nove objekte je dobio i grad Smederevo, a juče je potpredsednik vlade Srbije Božidar Đelić sa zvaničnicima Univerzijade otvorio novu atletsku stazu na stadionu fudbalskog kluba Crvena zvezda u Beogradu. Staza je najsavremenija u svetu, a na istoj podlozi su se prošle godine održavale olimpijske igre u Pekingu. Ovakvu stazu sada nema ni jedna država u istočnoj Evropi i studenti sportisti će imati maksimalne uslove da se takmiče na njoj, ali i na ostalim delovima najvećeg stadiona u Srbiji. Ono što je najvažnije u ovoj priči je da će sada uslovi za bavljenje sportom, posebno atletike, biti vrhunski. Takmičenje u atletici počinje 7. jula, a završnica, kako to već tradicija nalaže, će se održati posljednjeg takmičarskog dana na Univerzijadi 2009, a to je 12. jula. Nekoliko reči tim povodom je dao potpredsjednik vlade Srbije Božidar Đelić. Pa ovaj događaj je najveći sportski događaj u svetu posle letnje olimpijade. 9000 sportista, 142 zemlje koje su već došle. Ovde želim da se zahvalim svim građanima Srbije, jer kao što vidimo, ne samo ovde na ovom terenu, generalno, ne samo da se nismo obrukali, nego pitajte bilo kog sportistu u sportskom selu i slobodno pitajte igrače šta kažu o onome što smo za sada pripremili i što je još važnije, kako se ljudi ophode prema njima. Imamo 10.000 fantastičnih volontera i tu vidimo taj svet naše mladosti i ova zemlja u budućnosti.